Bileća, Istočna Iliđa, Prijedor, Derventa, Nova Topola samo su neki od gradova koji su imali svoje predstavnike na Republičkoj smotri folklora održanoj u Derventi. Osnovci svih krajeva Srpske koji su ponijeli titulu najboljih u svojim regijama, svoje umijeće kada je u pitanju narodna igra i pjesma pokazali su u Derventi. Organizatori ovogodišnjeg trećeg takmičenja je Republički pedagoški zavod, a u ulozi domaćina ove godine našla se Derventska osnovna škola 19. april, koja je i pobjednik takmičenja. Iako je ovo treća godina od kad postoji ovo takmičenje, mi smo i prošle godine kao drugu smotru bili učesnici regionalnog i plasirali se na Republičku i dobili specijalnu nagradu, tako da evo nastavili smo i ove godine tim putem i na taj način smo u stvari postali domaćini ovog takmičenja. Jedan od učesnika iz škole domaćina je i Daniel Tadić. Kaže, ekipa ove škole predstavila je igre i nošnju autentičnu za derventske krajeve. Ovo je jelek izvora nošnje, ovo je torbica, bijelina, hlače i pas, pojas. Je li to igra koja je karakteristična ovdje za derventski kraj? Jest, to se ovdje igralo prije mnogo godina. Sam član sam kulturno-umjetničkog društva Mladi Bosiljak. Tu već idem 3-4 godine i mnogo je lijepo i baš se lijepo družimo i zabavljamo. I lijepo je da neko nastavlja tradiciju. Ovo je velika privilegija imati ovakvu priliku predstaviti se na ovako velikoj sceni republičkom takmičenju. Pa isto, jako velika privilegija. Nosim haljinu, pregaču, prsluk, dukate i to je to. Baviš li se inače folklorom, igraš li u nekom kulturno-umjetničkom društvu? Da, igram. I kad si evo počela sa folklorom, šta je presudilo da se baviš tim? Pa imam želju za tim i eto. Učešće na takmičenju uzela je i osnovna škola Sveti Sava iz Bileće. Profesor razredne nastave u školi Sanja Grubačić kaže, ovo je treća godina da škola iz Bileće učestvuje na republičkom takmičenju. Ističe, folklor je nešto što živi sa Bilećanima. S obzirom da nekako je sva ova priča počela pre 3 godine i te prve godine je negde bio kao zadatak naš da se predstavimo sa igrama iz svog kraja, znači sa izvornim koreografijama, mi smo negde tako i započeli ovu priču. S obzirom i da je sastav dece drugačiji, negde koliko god želeli da svake godine prezentujemo to nešto što je izvorno i tipično za Bileću, nismo u mogućnosti jer starost dece to ne dozvoljava. Tako da smo se ove godine odlučili da se predstavimo sa igrama iz okoline Leskovca, koje su normalno primerene za uzrast dece do 5. razreda, jer mi ove godine dolazimo baš sa malim ljubiteljima folklora. Evo, koliko ovakvi događaji doprinose promociji folklora? Pa sigurno da puno doprinose, jer prosto u ovom burnom vremenu u kome su ta prosto tehnologija i sve što ona nosi prosto zaokupile pažnju sve naše omladine i svi generalno negde imamo problem, pa čak i mi odrasli, na ovakav način promovisati izvorno narodno stvaralaštvo je sigurno jedan dobar potez. Kad mi to krenemo u osnovnim školama dok su oni mali, prosto se ta negde ljubav kod pojedinaca razvija i ostaje za ceo život, pa onda od sutra od njih imamo i prave folkloraše. Tročlani žiri odlučio je da titulu najbolje folklorne sekcije na nivou osnovnih škola u Republici Srpskoj ponese osnovna škola 19. april iz Dervente. Jedna od članica žirija Stana Nagradić kaže, 21. vijek i svi izazovi koje sa sobom nosi, veliki su izazov i za opstanak folklora. Djeca i omladina su okupljeni da pokažu kako oni njeguju svoju kulturnu baštinu kad je u pitanju folklor, kako to prezentuju, koliko obraćaju pažnju na kvalitet, na vrijednost toga, na sve ono što predstavlja naš narod i korijen odakle mi potičemo. Teško je mladog čovjeka usmjeriti da on kao mlad spozna šta je to dobro, a šta nije dobro. Zato su ovakve manifestacije i ovakve sekcije, kao što je folklorna sekcija bilo u školama, bilo u kulturno-umjetničkim društvima, mnogo važan životni segment gdje mlad čovjek može da se usmjeri na najbolji način. I ja vjerujem da je to jedini način da mladi ljudi budu otrgnuti od sveg onog što, evo, izaziva i traži 21. vijek.
Učešće na Republičkoj smotri folklora uzelo je 9 sekcija i to iz Nove Topole, Kotor Varoši, Prijedora, Bijeljine, Broda, Dragočaja, Bileće, Dervente i Istočne Iliđe.